U okviru grant programa koji sprovodi Komesarijat za izbjeglicu u saradnji sa lokalnom samoupravom izdvojeno je 4 miliona 800.000 dinara za pomoć izbjeglicama i interno raseljenim licima koji žive na teritoriji našeg grada. Sredstva su namenjena za ekonomsko osnaživanje i poboljšanje uslova stanovanja, za što je opredeljeno još 30 miliona dinara. Sredstva se ne dodeljuju u novčanom iznosu, već kroz robu u vidu nabavke poljoprivrednih proizvoda, plastenika, stada ovaca, koka nosilja, poljoprivrednih mašina kao i mašina za pokretanje privatnog preduzetništva. Za ovu namenu opredeljeno je po 150.000 dinara. Sredstva koja su namenjena za dodelu građevinskog materijala su od 150.000 do 440.000 dinara. Mogu da napomenem da se velike aktivnosti tokom ove godine sprovode za realizaciju 4 programa. To su 2 programa ekonomskog osnaživanja kroz dohodovne aktivnosti isto ove populacije stanovništva, izbjeglice i interno raseljenih lica. I mogu da napomenem da je ovaj program završen i da je sad u fazi nabavke opreme, uređaja i svega onog kroz grant programe, kroz biznis planove, zašto su se ove kategorije stanovništva po jasno utvrđenju kriterijumima i konkursu kvalifikovali i na čemu je komisija radila u saradnji sa komesarijatom i sa nevladinim organizacijama. Kroz dohodovne aktivnosti rešeno je 32 slučaja, bih rekla, osnaživanja porodica i to je ravnomerno raspoređeno. 16 porodica su sa statusom izbjeglica ili statusom bivših izbjeglica, a 16 porodica je interno raseljenih lica sa teritorije Kosova. Prednost su imala seoska domaćinstva, tako da su u ukupnom programu 19 tih grant programa se odnosi na poljoprivrednu proizvodnju, na javnim nabavkama Gradske skupštine sada samo da sprovede ove programe, jer se sredstva ne odobravaju u novčanom iznosu, već se obezbeđuju nabavka opreme, uređaja, znači u naturalnom obliku. Pored ovog, mnogo veći obim, jer su i mnogo značajnije veća sredstva opredeljena, je za poboljšanje uslova stanovanja u obezbeđivanju građevinskog materijala. Finansijska sredstva za ekonomsko osnaživanje i poboljšanje uslova stanovanja izbjeglica i interno raseljenih lica 90% obezbedio je Komesarijat za izbjeglice, a 10% lokalna samouprava.